Nevladin sektor smatra da je izmjenama tužilačkih zakona trebala da prethodi duža javna rasprava. Direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković smatra da je parlamentarna većina odabrala da loše tužilaštvo mijenja na loš način. Kako kaže, proces je morao biti transparentniji i vjeruje da je predlagač trebalo da bude vlada, a ne poslanički klubovi. I zamislite, recimo hipotetički, da se sada promijeni tužilaštvo i otvore neki slučajevi visoke korupcije, recimo vezani za lidere nekih političkih partija. I da se onda promijeni vlast i ponovo promijeni tužilaštvo, a povuku te optužnice. Znate šta to znači? Vi pravnici znate, ali pošto nas građani gledaju, to znači da tim ljudima nikad više ne može biti suđeno za ta krivična djela. Dakle, takvim stvarima se mi igramo. I zbog toga je od izuzetnog značaja da ovaj proces bude legitiman. I mi procjenjujemo da ukoliko uspijemo ovo da sprovedemo u djelu, i ukoliko se pokrenu procesi koje čitava Crna Gora očekuje, oni se više nikad neće vratiti. Ako se Milo Đukanović vrati na vlast, niko od nas nema pravo se bavi politikom više. Ne da hoćete da mijenjate tužilaštvo zato da bi lopovi otišli u zatvor i da bi se imovina vratila u državni budžet, nego da hoćete da mijenjate tužilaštvo da se prethodni režim nikad ne bi vratio na vlast. E, to je ono što je problem. Razumijete? Problem su vaši motivi da ovo uradite. Ja baš zbog toga mislim. Baš zbog tih razloga da je predlagač morala i trebala da bude vlada. Čega se svi plašimo? Pa plašimo se toga pošto će biti većina pravnika tu koje ćete vi birati prostom većinom u kontekstu onoga što sam ranije govorila. Sutra, ako vi odete s vlasti, opozicija dođe s jednim poslanikom, mogli bi opet da ukidaju mandat sudskom tužilačkom savetu kao što vi predlažete i da onda bi zaberu odmah svoje, dodaju još jedan neki kriterijum, proglaše se fajrond. To je ono što sugeriše Venecijanska komisija. Zato oni kritikuju da se to ne radi. Ja ne čuh od nikoga neku kapitalnu, šta bi to taj tekst za 2 mjeseca dobio toliko drugačijeg da mu treba ta 2 mjeseca u odnosu na ovo što ovaj tekst ima sad u sve neke manjkavosti i ko je garant da bi nakon tih 2 mjeseca ili 3 ili 5 vlade kao predlagača mi kao parlamentarna većina, odnosno kolege kao parlamentarna većina, prihvatili neke sugestije. Udruženje pravnika zamjerilo je što raspravi ne prisustvuje opozicija niti tužioci kojih se zakoni direktno tiču. Predsjednika tog udruženja Branislava Radulovića interesovalo je i koji je tekst zakona poslat Venecijanskoj komisiji. Ja danas imam treći tekst, ja sam pomalo izbunjen na koji tekst dajem primjedbe, već treći put moram da posmatram tekstove koji su različiti i u ovom trenutku ne znam čak ni koji je tekst poslat Venecijanskoj komisiji. Zašto su različiti tekstovi slati Venecijanskoj komisiji? Zato što su, gospodine Raduloviću, inkorporirane neke sugestije koje su se čule na tim okruglim stolovima. Za dio prisutnih sporno je što u dijelu izmjena zakona koje se tiču sastava tužilačkog savjeta nije preciznije definisano šta znači ugledni pravnik. Osim toga, iz nevladinog sektora smatraju da njihovi članovi ne bi trebalo da budu članovi savjeta. Anđela Šestović, Prva televizija.